Da vidimo, to je to polufinale s trojkama, još. Ajde, Latinoviću, kreni, brate, dosta se zagreo. Ja se nisam zagreo, ja sam se zagreo, ne bi osvojio bi ovo. Ajde, šta sam šutno, je. Ne može. Evo, krenuo je Latinović, 1-1 za njega. 2-1. 3-2. 4-3, ozbiljan šuter. Njemu treba ovih 10.000. On želi ovih 10.000. On osjeća ovih 10.000. 7-5. Njemu je stalo da uzme 10.000. O, zašto, zna zašto je došao. Dajte lavor da čovjek olazi ruku. Dajte lavor, zapalila mu se ruka. Gori, gori. He's on fire. Ne zna da promaši. Kako motiviše druge šutere, vidjet ćemo. Koliko je? 14 za Latinović, ozbiljan šuter, ozbiljan šuter. 15, ozbiljan šuter. 16, evo ozbiljan šuter. 17 u prošloj seriji, da vidimo da li može jače. 17 i ovaj put. 18, 19 malo, 19, matori. 19, učio. 20.